U tebi se, Oče, sigurno spase bogolikost, jer si primivši krst sledio Hrista, delima si učio prezirati telo, želeći više za dušu stvari besmrtne. Zato i sa anđelima sveti Jovane raduje se duh tvoj. Uzdržanjem si, Oče, ukrasio život i telo umrtvio, zato si pobedio sva demonska kušanja i prešao ka Bogu u blaženi i večni život, kao dostojna naslednik sveti Jovane, njemu se moli da nas spase.